Iako je zbog prelaska u viši rang takmičenja Sloboda imala nešto kraći pripremni period od ostalih ekipa, sa zadovoljstvom je prihvaćen poziv Beogradskog fudbalskog kluba Miljakovac, koji nastupa u posljednjem rangu takmičenja popularnoj Beton ligi, ali poznatog po organizovanju humanitarnih akcija. Ulaznica za ovaj meč umjesto kupljene karte bila je knjiga, koje su namenjene biblioteci Užičkog zdravstvenog centra u Užicu kako bi se pacijentima boravak u ovoj zdravstvenoj ustanovi skratio na kvalitetan i lep način. Predsjednik upravnog odbora Gradskog fudbalskog kluba Sloboda Dragan Marjanović uručio je danas oko 800 knjiga prikupljenih tokom ove akcije zameniku direktora zdravstvenog centra doktoru Altanu Hamidoviću. On je istakao zadovoljstvo brojem prikupljenih knjiga i naveo da se nakon Slobode ovoj akciji priključilo još donatora poput Manja Vukotića, osnivača Blica i urednika Večernjih novosti, kao i knjižara Vulkan. Gradski fudbalski klub Sloboda je, kao što znate, organizovala jednu humanitarnu utakmicu u saradnji sa gospodinom Jovanom Simićem i fudbalskim klubom Miljakovac iz Beograda. Oni su poznati humanitarci, dosta su utakmica humanitarnih organizovali. Stupili smo u kontakt i utvrdili jednu lepu ideju sa velikim zadovoljstvom da odigramo tu humanitarnu utakmicu i da naravno ulaznica za tu utakmicu bude knjiga. Rezultat nije bio bitan, iako je utakmica bila ovako vrlo korektna i zanimljiva, završila se nerešenim rezultatom 1-1, ali ono što je najvažnije to je da je odziv naših sugrađana i ljubitelja fudbala bio jako dobar i da su oni sa velikim zadovoljstvom učestvovali u toj akciji. Zamenik direktora zdravstvenog centra dr. Altan Hamidović zahvalio se na ovoj, kako je naveo, odlično organizovanoj akciji i istakao da je fond biblioteke sada dosta bogatiji i sadržajniji i da će to u velikoj meri uticati da dani provedeni u Užičkoj bolnici pacijentima prođu što brže. Rezultat dugogodišnje saradnje između Gradskog kluba Sloboda Užice i Zdravstvenog centra Užice danas je povod našeg okupljanja ovde i ja želim da se u ime radnika Zdravstvenog centra Užice, opšte bolnice Užice i svih radnika na regionu, kao i pacijenata, zahvalim na ovako dobro organizovanoj akciji i danas smo svedoci ovde da smo dobili nekih 800 knjiga koji će naši pacijenti koristiti i da će biblioteka Zdravstvenog centra Užice biti obogaćena za ovaj fond knjiga.